Dobrodošli u Interameričku oblast, mesto gde žive prijateljski nastrojeni ljudi u prekrasnom prirodnom okruženju. Mnogobrojni jezici, kulture, izolovana ostrva predstavljaju izazov za širenje adventne vesti. Međutim, Bog na čudesan način deluje da dopre do srca ovih ljudi. Ostrvo Trinidad se nalazi na jugoistoku Karibskog mora. U zemlji sa prekrasnim plažama i bujnim zelenim planinama, naići ćete na bogate kulture i raznovrsne ljude. Među 1,5 miliona ljudi koji žive u Trinidadu i Tobagu, nalazi se i 66.000 adventističkih hrišćana, okupljene u 160 organizovanih crkava. Adventistička crkva poseduje univerzitet u sredini u kojoj se nalaze pripadnici svih većih svetskih religija, što daje ovom mestu odličnu mogućnost za kulturološku i religioznu razmenu. Samo 1/3 studentskog tela na Univerzitetu Južnih Kariba pripada Adventističkoj crkvi. Raznolikost ljudi na kampusu pokazuje stepen poštovanja koje mladi drugih religioznih shvatanja pokazuju prema ovom univerzitetu. Trenutno na univerzitetu nedostaje crkva za organizaciju duhovnih i lokalnih dešavanja. Planovi za izgradnju crkve na kampusu već postoje. Nova crkva moći će da primi 1700 osoba. Crkva na kampusu biće pokretačka sila za promjenu. Ona će biti vidjela na kampusu kao i u našem okruženju. To je više od puke crkve. To će biti centar lokalne zajednice u kome ćemo moći da izađemo u susret potrebama ljudi tako što ćemo podučavati pisanje i čitanje, organizovati wellness programe, seminare zdravog kuvanja. Mnogi su već upoznali Isusa preko ovakvih programa. Iz ovog centra adventisti će moći da sagledavaju potrebe i pomažu ljudima. Kada Isus hodao ovom zemljom, kretao se među ljudima, pokazivao brigu za njihove potrebe, služio im zadobijajući njihovo poverenje. Danas smo pozvani da činimo iste stvari širom Interameričke divizije i sveta. Porto Riko je poznat kao biser Karibskog mora zbog predivne boje vode i bogate tropske prirode. Bez obzira na svoju malu veličinu, u Porto Riku živi skoro 4 miliona ljudi, među kojima je 33.000 posvećenih adventista, koji služe Bogu u preko 300 crkava širom ostrva. Adventistički univerzitet Antila je jedini adventistički univerzitet na ostrvu. U njemu se obrazuju studenti iz 22 države, međutim, na kampusu ne postoji crkvena zgrada. Postoji veliki potencijal za rast i napredovanje crkve na kampusu. Fakultet pravi planove za izgradnju crkve u kojoj će moći da se organizuju bogosluženja i druge misionske aktivnosti. Nova crkva je neophodna jer će služiti kao duhovna osnova kako za studente, tako i za lokalnu zajednicu. Skoro polovina ovdašnjih studenata potiče iz neadventističkih porodica. Univerzitetske vođe uviđaju ogromni potencijal za osnivanje jednog centra uticaja koji će biti organizovan u crkvi. Molimo vas da se molite za univerzitete u Porto Riku i Trinidadu, da nastave da šire poruku evanđelja i potpomažu rast porodice vernika širom sveta. Na ovim ostrvima postoje mnogi ljudi kojima je potrebna nada.